Projekat godine. Isplata naknade. Surfuj bezbedno. Radna mesta. Prestanak padavina. Projekat godine 2014, investicija u termoelektranu Kostolac, direktor Dragan Jovanović. Za privatno društvo TKO Kostolac 2014. godina je važna zbog toga što su nastavljeni krupni investicioni projekti u okviru prve faze kreditnog aranžmana koji finansira kineska državna Exim banka. Priznanje projekat godine uručeno je na svečanosti privrednom društvu termoelektrane Kopovi Kostolac direktoru Draganu Jovanoviću, skorašnji izvršni direktor za proizvodnju električne energije EFSA u Privrednoj komori Srbije. Nakon uručivanja nagrade u izjavi za medije, gospodin Jovanović govorio je o državnom projektu koji se zasniva na međudržavnom sporazumu između Srbije i Kine. Podsjetio je da su izgradnja energetskih blokova u celom svetu kapitalna investicija i da od toga zavisi energetska nezavisnost zemlje, a EPS je sistem koji se bori da bude profitabilan, konkurentan i da obezbedi baš tu nezavisnost. O projektu i investicijama izgradnje prve i druge faze Kostolac B i dokle se stiglo sa ovim fazama, kao i kada se očekuje proširenje kopa Drvno i izgradnja pristaništa na Dunavu, gospodin Jovanović izjavio je sledeće. Investicija izgradnje prve i druge faze Kostolac B je projekat koji se zasniva na međudržavnom sporazumu između Republike Srbije i Narodne Republike Kine koji je potpisan još 2009. godine. Ceo aranžman je finansijski težak 1,60 milijardi dolara, od toga prva faza koja je u toku realizacije je 340 miliona, dok je druga faza za koju je upravo ratifikovan sporazum u Narodnoj skupštini Republike Srbije 718 miliona dolara. I u drugu fazu, taj deo, spada izgradnja novog energetskog bloka snage 350 megavata na lokaciji Kostolac B, kao i proširenje kopa Drvno, odnosno rudnika, na kapacitet od oko 12 miliona tona uglja. To je objektivno kapitalni projekat i jedna od najvećih investicija trenutno u Srbiji. Prva faza je u toku, već su završene revitalizacije energetskih blokova i ovih dana očekujemo završetak ugovaranja za izgradnju železničke pruge. Gradi se projekat odsumporavanja koji očekuje se da bude gotov do kraja godine, kao i izgradnja pristaništa na Dunavu. Ponavljam, ukupna vrednost prve faze je 340 miliona dolara. Kada se očekuje uplata avansa, nakon čega ugovor sa kineskom kompanijom CMEK postaje efektivan i o kom iznosu je reč, govorio je gospodin Jovanović. Uplata avansa je sledeći korak i uplatom avansa zapravo ugovor sa kineskom kompanijom CMEK postaje efektivan. Avans iznosi negde oko 106 miliona dolara i u toku su procedure za obezbeđivanje finansijskih sredstava koje su i planirane u godišnjem planu poslovanja. Ja očekujem da će u periodu negde u toku aprila biti realizovan. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava korisnike privremene novčane naknade, nezaposlena lica koje žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije, da će isplata naknade za jul 2014. godine biti izvršena danas 25. februara preko poštanske štedionice.
Omladina Jazas Požarevac u okviru projekta Surfuj bezbedno sa temom bezbednosti dece na internetu, koji finansira Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija Republike Srbije, u četvrtak 26. februara organizovati konferenciju za medije u svojim prostorijama. Na konferenciji će biti reči o postignutim rezultatima i budućim aktivnostima na podizanju svesti o bezbednosti dece na internetu i sajber nasilju u osnovnim školama. Ministar financija Dušan Vujović izjavio da će se do jula izaći sa planom racionalizacije broja radnih mesta u javnom sektoru i ocenio da će aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom pomoći daljem jačanju dinara. Koliko će biti otpuštanja i stvarnog viška zaposlenih, zavisit će od mesta na kojem se oni nalaze i od toga koliko će se njih odlučiti da ranije ode u penziju, rekao je Vujović. On je rekao da Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave radi na novoj sistematizaciji platnih razreda, na osnovu koje će se znati koliko ljudi radi na pojedinim mestima, koliko su plaćeni i gde su viškovi. Nije cilj smanjenje zaposlenih, nego efikasna država i da građani imaju veću motivaciju da rade u privatnom sektoru, rekao je Vujović. Prema njegovim rečima, Svetska banka će strukturnim kreditima od oko 630 miliona dolara pomoći restrukturiranju ključnih javnih preduzeća, reformu državne uprave i restrukturiranje društvenih preduzeća u Agenciji za privatizaciju. Vujović je rekao da će državna preduzeća imati svoje planove restrukturiranja, a govoreći o Srbijagasu, dodao da prvo treba uvesti disciplinu i otkloniti gubitke koje to preduzeće ima zbog neplaćanja gasa, a onda rešavati pitanje funkcionisanja preduzeća. Kad se uvede disciplina i građani i firme počnu da plaćaju gas, tek tako ćemo moći da se uhvatimo u koštac sa strukturom troškova Srbijagasa, načinom funkcionisanja, rekao je Vujović. U četvrtak se očekuje postepeni prestanak padavina i delimično razvedravanje, prvo u južnim i jugozapadnim, a zatim i u ostalim krajevima. U petak i ponedjeljak bit će malo i umereno oblačno i suvo vreme. Za dane vikenda i utorak očekuje se prolazno na oblačenje, mestimično sa kišom, a u planinama sa snegom. Temperatura vazduha će biti oko ili malo iznad prosječnih vrednosti. Projekat godine. Isplata naknade. Surfuj bezbedno. Radna mesta. Prestanak padavina.